Formiranje fudbalske varijante Jadranske lige generalno je ocenjeno kao korak koji bi doprineo unapređenju kvaliteta fudbalskih ekipa iz zemalja ovog dela Evrope. Kao pozitivan primjer vide projekte regionalnih liga u košarci, vaterpolu i rukometu za koje, kako kažu, generalno vlada manje interesovanje nego za fudbal. Evo smo došli u situaciju da u Beogradu više dođe navijača na utakmicu košarkašku nego na cijelu ligu crnogorsku fudbalsku ili osim Zvezde kad je besplatno i na srpsku ligu. Znači nešto se mora mijenjati. Mora sad, sport, politika, baš je politika. Ima mnogo igrača iz Srbije došlo u Albaniju. Ja radim za crnogorskih igrača dosta. Svi smo imali nekako slična mišljenja i vjerujem da mi između sebe imamo neko rješenje. Naravno, u sve se mora uključiti politika i političari su ti koji odlučivaju, pa nažalost i o sportu. Kao najveću prepreku u realizovanju ove ideje vide ono što je glavni problem i u nacionalnim prvenstvima, a to su huligani. Sa navijačima Ministarstvo unutrašnjih poslova ima zakon, ima statut, ima kazne. Dajte mi kao sportski novinari alka da poteknemo ove akcije, da se realizuju. Predsjednica Udruženja Zlatiborskog okruga istakla ideju o formiranju ženske fudbalske lige koja bi mogla poslužiti kao svojevrsni test za organizovanje ovakvog regionalnog takmičenja. Mislim da bi bila mnogo bolja, mnogo lakše za organizovanje nego što je to muška, a mnogo više bi doprinela popularizaciji ženskog fudbala. Jer sigurno da ima dosta ekipa koje igraju na prostorima bivše Jugoslavije, ali nema ih dovoljno da imaju neki kvalitet između sebe. Sportski novinari smatraju da je i pored svih postojećih prepreka neophodno pokrenuti stvar sa mrtve tačke, jer se samo tako ti problemi mogu makar delimično prevazići.